الله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Zahvala pripada Allahu, gospodaru svih svjetova. Neka je Allahov salat i selam na njegovog poslanika i miljenika Muhammada sallallahu alaihi wa sallam. Cijenjena i poštovana braćo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kao što sam najavio u našoj zadnjoj halki prošloj, mi ćemo, ako Bog da, noćas navesti kazivanje o Ejubu alejhi selam. Kaže Ibn Ishaq rahimahullah da je Ejub alejhi selam bio Vizantijac i da je Ejub alejhi selam sin Meusa, a on sin Raziha, a on sin El Ajsa, a ovaj sin Ishaka alejhi selam. A Ishak je normalno sin Ibrahima alejhi selam. Šta to znači? To znači da je Ejub alejhi selam potomak Ishaka, odnosno Ibrahima alejhi selam, ali ovdje je vrlo važno, dakle, za nas da je kao što smo i prošli puta rekli, da potomci Ishaka alejhi selam su većinom, dakle, bili svi Božji poslanici do Isa alejhi selam. Svi poslanici koji će dolaziti i koji su dolazili, dakle, bili su potomci Ishaka alejhi selam. Osim Muhammeda sallallahu alejhi wa sallam, koji je bio potomak Ismaila alejhi selam. I rekli smo da svi potomci Ishakovi zovu se, odnosno Jakubovi, kako se zovu, sinovi Israila, odnosno ima još jedan termin kojeg Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu za te potomke Ishakove, odnosno Jakubove alejhimu selam navodi, jeste Esbab ili Benu Israil ili Esbab su, dakle, potomci tih 12 sinova, koje je imao Jakub alejhi selam. A to je vidimo iz ovoga ajeti kerima, iz sure El-An'am, 84. ajetu, u kojem Allah dželle dželaluhu kaže i od njegovih potomaka Davuda, Sulejmana, Ejuba, Jusufa, Musa i Haruna. Dakle, vidimo da Ejub alejhi selam pripada, dakle, da je Božji poslanik, a i da je potomak Ishaka, odnosno Jakuba alejhi selam. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže, odnosno spominje Ejuba alejhi selam u dvije sure. U suri Al-Anbiya i u suri Sad. Sad kao harf Sad. Ima sura koja nosi, dakle, zove se po harfu Sad. U tim dviem surama Allah subhanahu wa ta'ala spominje Ejuba alejhi selam i mi ćemo inšallah navesti ajete, dakle, koji su iz te sure. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Al-Anbiya znači vjerovjesnici. Kaže, i Ejubu kada zamoli gospodara svoga, mene je snašla nevolja, a ti si od milostivih najmilostiviji. I mi smo se odazvali, otklonili mu nevolju koja ga je morila i dali mu milošću našom njegovu čeljad. I uz njih još toliko kao pouku onima koji ibadet čine. A u suri Sad Allah subhanahu wa ta'ala kaže, ispomeni našega roba Ejuba. Kada je zamolio gospodara svoga, šejtan me salijeće zbog bolesti i kazne. Udari svojom nogom, eto hladne vode za kupanje i piće. I mi mu iz milosti naše poklonismo njegovu čeljad i još toliko uz njih i kao pouku za one koji imaju pameti.
i uzmi svojom rukom snop i njime udri, samo zakletvu ne prekrši, mi smo vidjeli da on saburli. Divan je rob on bio i mnogo se kajao, kaže Allah subhanahu wa ta'ala kada spominje Ejuba alejhi selam. Kažu mu fesiri, historičari i dakle neki drugi da je Ejub alejhi selam dakle živio u današnjem Šamu. Rekli smo i nekoliko puta, dakle Šam obuhvaća više zemalja, Siriju, Jordan, Libanon, odnosno preciznije rečeno da je Ejub alejhi selam živio i stanovao u blizini današnjeg Damaska. Mjesto se zove Hervan, dakle kažu da je to na jugu negdje današnjega Damaska. I da je tu dakle bio poslat tom narodu kao Allahov poslanik. Ejub alejhi selam je bio bogat. Dakle, imalo je poslanika koji su bili siromašni. Međutim, vidjeli se iz ovih prošlih kazivanja da je imalo i poslanika kojima je Allah dao izuzetno veliko, ogromno bogatstvo. Među njima je Ejub alejhi selam. Ejub je bio bogat čovjek. Dakle, posjedovao je sve oblike i vrste imetka, subhanallah. Krupnu i sitnu stoku, da se navode mu fesiri. Robove, čak, zamislite, imao je negdje 100 robova koji su dakle bili u njegovoj službi. Ne samo dakle da imao onaj bavče i njive i tako dalje i stoku, nego je čak imao povrh toga i na 100 robova. Međutim, žena njegova se zvala Rahma. Možda, dakle, čuli se vjerovatno. Znam da većina nas zna ovo i poznaje dobro ovo kazivanje Ejubu alejhi selam, ali dakle mi ćemo ga inšallah prisjetiti se. Žena njegova supruga Ejuba alejhi selam zvala se Rahma. Bila izrazito pobožna i lijepa žena. Allah im je podario 14, negdje se navodi 12, a negdje 14 djece su imali. Međutim, u 80. otprilike godini života njegovog Ejubovog alejhi selam, Allah će ga iskušati što rijetko kojeg insana, možda jedini je on bio dakle toliko iskušan i postaće njegov život, Ejubov život primjer do sudnjega dana, život dakle kako treba saboriti. Dakle, život Ejuba alejhi selam će biti primjer strpljivosti i primjer sabora. Odnosno čitavo njegovo kazivanje, što je za nas dakle važno, pouka ljudima, jeste do sudnjega dana jeste sabor. Interesantno je da iskazivanja Ejubovog alejhi selam uopće se ne navodi kao prijašnjim recimo i ostalim poslanicima da je imao probleme sa narodom. Čak naprotiv kaže se da je njegov narod bio poslušan. Subhanallah. Dakle, živo u jednoj finoj, lijepoj atmosferi sa njegovim pripadnicima, jel' koji su ga slijedili. Dakle, nije imao ezijeta nikakva od strane njegovog naroda. Slušali ga, slijedili njegove savjete, njegove naredbe i tako dalje. Fokus, dakle, ono što Allah subhanahu wa ta'ala spominje od svega toga jeste zaista iskušenje, lično njegovo iskušenje koje je on dakle, imao i koje će imati ne samo on, nego i njegova supruga. Dakle, će biti dakle, u to i kroz cijelo njegovo iskušenje spominjano. I sad zamislite negdje, kako kažu dakle, mufesiri i historičari, otprilike u 80. godini života Allah subhanahu wa ta'ala će mu svo bogatstvo, sve blagodati u kojima je uživao do tada, nestati će odjedan put. Dakle, ne samo da će mu nestati jedna vrsta imetka ili jedna vrsta, neka vrsta blagodati, njameta Allahovi, nego sve. Prvo čime će ga Allah iskušati jeste imetak. Nestaće imetak. Postaće puki siroma.
Pa će morati robove svoje sve da proda kako bi se prehranio on i njegova supruga i djeca. Zatim Allah će mu uzeti i čeljat njegov, dakle usmrtit će ostati će potpuno bez jednoga, dakle, poroda svoga, bez jednog djeteta. Svih 14 djece će nestati. Zamislite jedno kad insanu umre dijete, koje je to iskušenje? Svo 14 će Allah subhanahu wa ta'ala uzeti, dakle, života njegove djece. I povrh toga svega slijedi, dakle, kapak, kulminacija svega toga i svih iskušenja njegovi, dati će mu tešku bolest. Kakvu bolest? Dat će mu bolest da će mu se raspadati meso s tijela njegovog. Kažu da se radi, dakle, o ovoj bolesti pozna lepra, ta bolest, ona jeste guba ili lepra, kako kažu, ona, ali dakle da će tako mu otpadati meso da će se vidjeti kosti. Ostaće samo, dakle, kosti, maltene što kažu i živci, nervi. Dakle, takvu bolest da će potpuno, dakle, što kažu, iznemoć, neće moći ni da stoji, ni da sjedi, dakle, samo će tako živjeti u ležećem, dakle, stavu. I njegova bolest, dakle, i iskušenje imaju, dakle, dva mišljenja. Koliko će trajati? Jedni kažu da će 7 godina, međutim, prihvatljivije i kao ispravnije mišljenje jeste da njegovo iskušenje će trajati 18 godina. Zamislite, dakle, da insan nekada dan jedan je težak, a kamoli 18 godina. No, što će najteže biti, znate, kada čovjek inače, kada spadne na takve nizine i takve deređe, vi znate obično šta se dešava. Dešava se da jednostavno svako te napusti. Ejub alejhi selam će svako napustiti. Svako će pobjeći, udaljiti se od njega zbog njegove bolesti. Jer, dakle, strahovat će ljudi da ne pređe ta bolest, jer da nije prenošljiva bolest i ostavit će ga. Ostaće samo ko? Ostaće samo njegova supruga, dakle, koja zaista, vidjet ćete, bit će toliki sabor će imati s njim i toliko će izmetiti. Dakle, jedina ona od ljudi, kaže se, ima još jedno mišljenje da su još dvojica, dakle, ljudi s njime bili, ali najčešće se spominje, dakle, da je samo njegova žena. Molim? Sad ćemo, inšallah, dakle, sad ćemo to sloboda vidjeti. Dakle, šta se dešava, dakle, kada ga budu, dakle, svi ostavili, njegova supruga će morat da ga smjesti negdje van grada, van toga mjesta. Kaže se jedno mišljenje da je negdje, da je sagradila neku kolibicu, jer kako će ga tamo smjestiti da ne bi, jer je tijelo Ejubovo alejhi selam zaudaralo. To zamislite inače kako čovjek, kada ima obični gnoj ili nešto, kako to zaudaralo, zamislite takva bolest. To je zaudaralo, što kažu, na koliko metara. Ima mišljenje, možda ćete čuti ili se spominje da će biti na smetlištu nekom, ali o tome se ne radi. Dakle, on je ostao kod svoje žene i njegova žena, dakle, će morati da se pobrine, da ga skloni negdje daleko, sagradit će mu kolibicu, tako se spominje, i tu će ga smjestiti i tu će, oko njega ona činiti hizmet i služiti Ejuba. Da bi prehranila
sebe i njegova muža Ejuba alejhi selam, išla je i šta? Morala da radi. Ljudima to će trajati neko vrijeme. Dok ljudi, dakle, više ne budu ih davali nikakva posla, jel, strahujući da preko nje, jel, ne zaraze se i oni, pa će i ostati, dakle, i bez posla. Kaže se da jedne prilike je Iblis, dakle, sreo na putu u liku jednog starca, starog čovjeka, i ponudio se kao da on može pomoći Ejubu alejhi selam. Normalno kako? Kaže, samo neka mi se pokori, samo neka mi se pokloni, jeli, i neka u ime moje zakolje kurban. Pazite, to je ono, jel da, na šta to posjeća? Posjeća na ove sihirbaze, jel da bi sihirbaz uspio u svome sihiru, jel, šta, on mora počiniti apostazu, on mora počiniti širk ili kufr, da bi džini, ti, jeli, šeitani, da bi mu odrađivali te prljave poslove, jel da, odnosno da bi sihir bio efektivan, efikasan, jel da. Dakle, i tako radi Iblis. Ako želiš da si mi pokoran, pogledajte, evo danas je to aktualno, evo, da malo se opustimo malo pa ćemo opet vratiti. Evo vi čujete ova aktualna tema, iluminati, masonski pokret i tako dalje, sve više dolazi do izražaja, ima emisija, ima filmova i vidite, dakle, o čemu se radi, da su to sve sekte koje rade na tome da onaj se, dakle, pokorava ili da se obožava Iblis. Ništa to nije drugo nego to su samo šejtanske sekte. I tako se on nudi Rahmi, njegovoj supruzi, i kaže normalno da Rahma kao vjernica, jeli, teško i to palo, znajući da i Allahov poslanik njen muž i da neće na to, jeli, pristati. Dakle, ovo navodim da se spominje se ovo u predajama nekim Israilijatima, ali rekli smo kada su u pitanju Israilijati, to ne uzima se zdravo za gotovo, jel da? Ono što se spominje jeste da će ona, kada, dakle, bude ostala bez posla, kada budu ostali bez hrane, kada ne budu imali posla, ona će otići svome mužu Ejubu alejhi selam i kazati: Ejube, zar ti nisi Allahov poslanik? Jesam. Pa zašto se ne zamoliš Allahu? Pa tvoja dova će se primiti. Pa više znači u smislu ne mere se više ovako Ejube. Niti imamo više jela, niti hrane, ti se raspada. Nemoj, više nemamo snage da izdržimo ovo. Bez digni ruke, zamoli Allaha, dželle dželaluhu, ti kao Allahov poslanik. A šta će joj Ejub, alejhi selam, na to odgovoriti? Zar ja da zamolim Allaha? Pa mene je stid da ja zamolim Allaha kada sam 80 godina uživo u blagodatima Allahovim. I da ja sada zamolim Allaha, mene je stid, ja ne mogu, kaže. Ne mogu Allaha zamoliti. Kada sam, kaže, 80 godina živio u izobilju, i rahatluku, i bogatstvu, i imetku, i tako dalje. Pa neka prođe, kaže, i toliko. Neka sad prođe, kaže, toliko iskušenja. Eto, takav je bio odgovor Ejuba, alejhi selam. Šta će njegova supruga kada vidi, dakle, koliko je Ejub, alejhi selam, dakle, na tom putu iskušenja, koliko je pouzdan i koliko je strpljiv. Ona će otići jednoga dana, rekao da je bila izrazito lijepa žena, Rahma, i prodati, dakle, jedan dio svoje kose, to je jednu pletenicu. Normalno nije mu rekla, jel, ne smije da mu kaže. Kada i donijeće hrane, zato, jel, kupit će hrane, kada bude i to nestalo, otići će
i ostali dio svoje kose će prodati. Dolazi Ejub alejselam. Ejub alejselam je to sumnjivo. Posle sumnjivo, dakle, odakle njoj sad ovaj namirnice te koje donosi. I insistirat će, dakle, na to da mu ona da odgovor. Dakle, odakle hrana i odakle namirnice. Tako da će ona biti primorana, dakle, kada bude skinula, dakle, hijab, prekrivač, i kada bude vidio Ejub alejselam da mu je žena, dakle, ostala bez kose, dakle, da je obrijane glave, toliko će mu to teško pasti, da će tek onda zamislite, zavapiti i potražiti pomoć od Allaha subhanahu wa ta'ala. Ali, slušajte i pazite kakve riječi će uputiti Allahu dželešanu. To neće biti dova kao inače sve dove što su. Dakle, neće biti u vidu njegov vapaj i obraćanje Allahu gospodaru, neće biti molba. Daj, ja Rabbi, izliječi me, ozdravi me, ja Rabbi, daj, spasi me i tako. Nego njegova dova i ovu dovu, volio bi da svako od nas, kasnije ćete vidjeti i Yunusova dova, ali ovu dovu da naučimo, on će kazati, evo kao što se prije čuli u suri Al-Anbiya, i Ejubu kada zamoli svoga gospodara. Kaže Allah. Allah nam spominje njegove riječi u Kur'anu. Odnos kako se obraća Allah. Rabbi, kaže, gospodaru. Inni mesenija durru. Mene je pogodila strašna nevolja. Dur. Wa anta arhamur rahimin. A ti si, šta? Milostivi od svih milostivi. Pazite, njega je stid i dalje da kaže, ja Rabbi, išfini, daj mi šifaliju. On samo kaže, ja Rabbi, mene je snašla nevolja, teška. A ti si od svih milostivi, najmilostniji. Pazite, biva on potpuno, kao hoće da kaže, ja Rabbi, ja ne mogu da ti se pravdam, ne mogu da tražim, jer ti znaš za moj hal. Ja to tebi prepuštam. Ti si o tome upoznat, obaviješten. Zamislite, Rabbi inni mesenija durru. Gospodaru, mene je svašna nevolja. A ti si od svih milostivi, najmilostivi. Ente arhamur rahimin. Subhanallah. To je dakle bila, hajmo kazati, dova. Mada nije dova. Nema tu molbe, nema traženja, nikakvo. Zahtjeva, nikakvo. Dakle, to će biti, dakle, njegove riječi. Ali, da prije toga još kažemo, dakle, njen muž Ejub alejselam će biti jako, vrlo srdit na nju. Kada će, dakle, spremi se, da sam zdrav, kaže, 100 udaraca biti, kaže, da. Zamislite. Da sam zdrav, kaže, i dalje ne gubi nadu. Odnosno kažu, ako ozdraviš, on kaže, 100 udaraca ćete, bićom ću ti dati, izbićavat ćete. Dakle, to je njegova toliko, dakle, nemoj da mi smetaš na momentu, pusti me. Toliki oslonac na Allaha pouzdanje. Nakon ovoga, nakon ovih riječi upućenih gospodaru svemira i svih svjetova, dakle, Allah subhanahu wa ta'ala, šta? Će kazati, udari svojom nogom. Eto hladne vode. Dakle, on će udariti nogom i iz zemlje, šta? Iz zemlje će poteći, dakle, voda, odnosno izvor kojom će Ejub alejselam će se okupati, jel? I tako, inšallah, nestaće, dakle, ove vanjske bolesti. I popiti vode
kažu mufesiri, i time, dakle, ono što je unutra, od unutrašnjih bolesti će dakle nestati. Ovdje je interesantno, isto ima jedna predaja, bilježi Buharija, također bilježi i Ahmed, a i ostali, kaže se, nakon što se okupao, jeli, nakon što je popio vode, nakon što je ozdravio, da kažemo, jeli, i Allah otklonio od njega musibet i nevolju, prenosi Ebu Hureyre, kaže: Ejubu je poslano jato zlatnih skakavaca. Roj, jato zlatnih skakavaca. Pa je počeo kupiti u svoju odjeću. Pa će ga Allah dželešanu pitati: Ejube, zar ti nije dovoljno što smo ti dali? A on će odgovoriti: Gospodaru moj, a ko je neovisan o tvojoj dobroti? Dakle, ono što u drugoj predaji kazat će ti, dakle, ovo činim radi bereketa. Dakle, u drugoj predaji će kazati: Ejube, zar ti što vidiš nisam bio učinio nepotrebnim? Jeste, gospodaru moj, evo, ali mi je potreban tvoj bereket. Tvoj bereket. Allah subhanahu wa ta'ala ne samo iz ajeta El-Enbiya saznajemo kada kaže Allah: i dadosmo mu milošću našom njegovu čeljad, ne samo da će mu zdravlje povratiti, koliki bolest, nego i vratiti mu nazad čeljad njegovu. Zamislite stvar te moći Allaha. Dakle, ponovo će oživjeti njegovu djecu i povratiti mu djecu. I šta kaže Allah? I uz njih još toliko. Još će mu djece poslije toga dati. Šta još? Rahma će biti mlada. Podmladit će Allah subhanahu wa ta'ala. Pa je kažu mu sestri, pa će imati još puno djece. Ali, vi znate da je, šta je Ejub, alejhi selam, kada je bio srdit na svoju rahmu, šta je rekao? Udarit ćete 100 puta. I pazite šta mu kaže Allah subhanahu wa ta'ala. Dakle, u suri Sad. I uzmi svojom rukom snop i njime udari, samo zakletvu ne prekrši. Pazite. Allah go povije, da zaboraviš. Učinio si zakletvu. Rekao si, ako ozdraviš, da ćeš svoju ženu, dakle, udariti sa 100 bića. Normalno, pogledajte milosti Allahove. Kaže Allah: uzmi snop. Dakle, kažu mu sestri snop od 100 flanki. I samo jedan put udari. Dakle, samo da tvoju zakletvu, dakle, izvršiš. Da ne bi, ne daj Bože, prekršio zakletvu. I udari je, dakle, jedan put. I završava se ovo sve ajetom, kaže Allah: pogledajte, ima ljepših riječi i pohvale koju Allah može izreći, dakle, robu, nekome svome. Pogledajte, nakon svega ovo, kaže Allah: mi smo vidjeli da je on saborljiv. Divan je on rob, kaže Allah. Pogledajte, pohvale. Allah subhanahu wa ta'ala hvali se, zamislite, kad divan je on rob. Koja pohvala. I mnogo se kajao, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, dakle, za Ejuba alejhi selam. Dakle, ovo je olakšica od uzvišenog Allaha, je li bila svome robu i vjerovjesniku Ejubu alejhi selam za njegovu zakletvu, je li da će svoju ženu 100 puta udariti. Kažu Ibn Đerir i neki historičari tvrde da je Ejub umro kada je imao 93 godine.
spominje se da to ovo 93 godine. Lejs od Mudžahida prenosi iskaz u kojem se kaže da će Allah na sudnjeme danu Sulejman alejhisselam uzeti kao dokaz protiv bogataša. Vidjet ćemo to kasnije iz iskazivanja Sulejmanovog. Sulejman će biti kao i njegov otac, babo Davud, kraljevi i poslanici. Bogataši, sem takvi, jedan. Pa kaže se da će Allah subhanahu wa ta'ala na sudnjeme danu uzeti Sulejmana i Salam kao svjedoka ili dokaza, jel? Ona je protiv bogataša. Jusuf ali Isram kao dokaz protiv bludnika, protiv zinalučara. Jer se to misli u smislu kao da će ljudi na sudnjem danu doći neki bogataš pa će reći Allah nisam mogu ti baviti. Kao izgovor. A onda će Allah reći pa će kazati evo, zar nije bio rob ovaj kudi kamo od tebe bogatiji? Pa je zahvaljivo Allahu i bio Allahu zahvalan i nije Allaha zaboravio, bio mu pokoran. Jel tako? Pa bludničar, pogledajte Jusufove ljepote. Šta si ti u tom smislu prema Jusufu? Njemu je data ljepota, svi u vas. Pa šta? Pa je rekao Allaha, ma'ada Allah, kako se Jusuf sva, neuzubillah. Jel? Dakle, kao svjedok. A Ejuba alejhisselam, kaže Allah, kao dokaz protiv onih koji su imali iskušenje. Tad kao i mi svijeto, sirove, ljadni robovi, malo te nešto pritisne, odmah očajanje, odmah tu. Pogledajte Ejuba. Je li imalo jedno iskušenje kojim nije bio iskušan? Pogledajte njegove vjere, pogledajte njegovoga sabura, pogledajte dakle njegovog pouzdana, povjerenje, uvjerenje u Allaha, dakle subhanahu wa ta'ala, dakle kao dokaz će onaj. Nije čisto u ta hadis recimo isto Isa za Anesam Siroma. Ne, ovdje dakle interesantno ne spominje se samo eto kao ovaj Mudžahid je bio tabiin, bio jedan od najvećih mufesira, ovo je njegov iskaz, ovo nije hadis, nije hadis. Odakle sad Mudžahid se zove, tako ga ime bilo. Spominje se Katade Mudžahid, to su najpoznatiji Kesir, onaj mufesir. Ono što se spominje kada su u pitanju dakle njegova čeljad i djeca, kaže se da je njegov sin također bio Allahov poslanik, Zulkifl. Čuli ste u Kur'anu, jeli? Spominje se rijetko, možda na 1-2 mjesta samo, Zulkifl. Zulkifl kaže se da je bio jedan od te njegove djece, a bio je također dakle Allahov poslanik Zulkifl alejhisselam. Eto dakle, draga braćo, to bi onako više od toga nema šta ni da se kaže. Ja kažem manje više mi smo čuli ovo kazivanje i slušali i znamo, ali lijepo prisjetiti se. Pogledajte dakle, opet sabor. I vjerujte, evo, vidjet ćete sva kazivanja do našega poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, do posljednjeg. Sve će se vrtjeti i okretati i prožimati sve kroz čitav samo sabor. I se vidjeli Jusuf sa Israelom. Koliko puta Allah spominje riječi Jakuba sa sabrom džemil. Lijepi sabor. Malo lijepi sabor. Dakle, sabor, ta osobina 90 puta, evo padim, kažu poznavaoci Kur'ana, 90 puta je spomenut sabor u Kur'anu. 90 puta i on je na kraju krajeva ključ uspjeha. Jeli? Šta će meleki kada budu dočekivali na džennetske kapije, šta će govoriti? Za ono što se saborali. Sabor. Ovdje kroz ovo dakle, kazivanje posebno je Ejubov alejhisselam, jer kada se pitamo kakvu pouku možemo uzeti normalno, dakle pouka je sabor. Nema dženneta bez sabura, nema vjere bez sabura. Prošli puta sam spominjao,
što je rekao Ibn Qayyim al-Jawzi rahimahullah. Šta je suština imana, vjerovanja, vjere? Znate, toga velikog alima, jedan od najvećih alima Ibn Qayyim, koji se često spominje, kojem je Allah toliko dao da prodre u dubine. I on kaže, dakle, suština imana, vjere, vjerovanje jeste zahvala i sabor. To je filozofija. Subhan, zamislite. Zahvala i sabor. A ima to sve svoj. Zašto? On je, dakle, njemu je Allah dao, dakle, dubinsko znanje, zahvala. Kada si bogat, vrlo malo čovjek, i kada si u ganiluku i rahatluku, vrlo malo se zahvaljuje. Mi mislimo da zahvaljujemo, ali nije to. A kada si siroma, treba ti mnogo sabora. Stalno si iskušenju između zahvale i između sabora. Zato kaže iman, ovo su dva jaka stuba imana. Zahvala Allahu, šukr i sabor. Dakle, sabor. To, pogledajte. Ako ti treba da činiš dobra djela, veliki ti sabor treba, da ustraješ u tome. Ako hoćeš, šta? Da ne činiš grijeha, da bježiš od grijeha, da se otimaš gdje, treba ti veliki sabor. U svemu ti treba sabor. Za namaz treba ti sabor. Za nauku treba ti sabor. Subhana, dakle, život je cijeli, kao što je Allah kaže, dakle, to je filozofija Islama. I cijeloga ovoga, sve što postoji, dakle, jeste iskušenje, test. A za iskušenje ti treba šta? Dakle, sabor. I sva ova, vidjet ćete, kazivanja svih ovih Allahovih vjerovjesnika jeste sabor. A da govorim i našem poslaniku, vidjet ćete, sallallahu alejhi ve sellem, Musa, znači treba sabora, svim poslanicima sabor. A posebno vidjeli ste, evo, Ejuba, ali ih sram kako hvali Allah. Divan je on rod. Kada mi smo vidjeli da on sabor. Pa na kraju krajeva sve mu je dato. Samo valja malo pričekati. Jer kako se kaže u ludu? Što kaže on? Da ja to malo Enveru, znaš, do Sali Gašević kaže, samo valja malo pričekati. Tako je to. Molim Allaha, akulu qavli hada, wa astaghfiru Allaha li wa lakum, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. A šta je, samo da ta dva mjeseca se spominjaju da